Članovi odbora za dijasporu i Srbe u regionu Skupštine Srbije i predstavnici konferencije Srba iz regiona su na sjednici koja je održana u Beogradu izrazili zabrinutost zbog teškog položaja Srba u Crnoj Gori. Predsjednik Srpskog nacionalnog savjeta u Crnoj Gori, dr. Momčilo Vuksanović, je podsjetio da je uputio pismo predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću u kojem je obrazložio da je položaj srpskog naroda na prostoru Crne Gore uslovljen promjenom nacionalnog identiteta. Američki predsjednik Donald Trump doveo u pitanje pomoć Amerike u odbrani svih država članica NATO-a, a među njima i Crnoj Gori. U intervju Fox Newsu po završetku velike međunarodne turneje Trump je na pitanje novinara zašto bi njegov sin išao u Crnu Goru da je brani od napada odgovorio: "I sam sam postavio to pitanje. Crna Gora je mala zemlja sa veoma snažnim narodom. Nisam protiv njih ili Albanije. Imaju svoje ljude. Imaju veoma agresivne ljude. Mogu da postanu agresivni i čestitam u Trećem svjetskom ratu su", rekao je američki predsjednik. Ivan Vuković, nosilac liste DPS-a na podgoričkim izborima, predložen je za gradonačelnika glavnog grada, nezvanično saznaje televizija Crne Gore. Izvršni opštinski odbor DPS-a zvanično će predložiti Vukovića na tu funkciju narednih dana, nakon čega bi predsjedništvo te partije trebalo da da zeleno svjetlo. Odluka predsjedništva trebalo bi da bude potvrđena 31. jula na sjednici Skupštine glavnog grada. Odbornici Skupštine glavnog grada prethodno su izabrali Đorđa Suhiha za predsjednika lokalnog parlamenta. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je ocijenio da su razgovori u Briselu bili veoma složeni i da je dogovoreno da se oni nastave kako bi se tražio zajednički imenitelj kompromisnog rešenja, kao i da se sačuvaju mir i stabilnost u odnosima Beograda i Prištine. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik tvrdi da u Sarajevu postoji najmanje 7 baza terorističke organizacije Islamska država. Dodik kaže da je riječ o arapskim naseljima koje su okružena zidinama i potpuno izolovana od ostatka svijeta, pa tamo čak ne smiju, kako kaže Dodik, da uđu ni lokalni, obični muslimani. Prema njegovim riječima, zbog toga nije čudno to što u gotovo svakom terorističkom napadu u Evropi je učestvovao čovjek sa dokumentima Bosne i Hercegovine, a to samo dokazuje da je prijetnja novim ratom Nasera Orića mora ozbiljno da uzbuni svakog, kaže Dodik, Srbina. Parastosom ispred spomenika ubijenim i kidnapovanim Srbima u Velikoj Hoči obilježeno 20 godina od njihovog kidnapovanja i ubistva širom opštine Orahovac. Parastos je služio iguman manastira Zočište. Otac Stefana prisustovala je stotinek Srba koji su nosili fotografije ubijenih. Nakon parastosa položeni su vijenci ispred spomenika, a koordinator udruženja porodica ubijenih i nestalih Milorad Trifunović je poručio da nema napretka u identifikaciji posmrtnih ostataka nestalih. On traži od nadležnih da se to promijeni. Portparol Ruskog ministarstva inostranih poslova Marija Zaharova izjavila da sporazum između Grčke i Makedonije o imenu nije u interesu bezbjednosti na Balkanu. Rusija je uvijek bila za uzajamno prihvatljiv sporazum o državnom imenu između Grčke i Makedonije bez spoljnog pritiska ili nametanja vještačkih rokova koji bi održavao volju naroda obje zemlje i bio zasnovan na širokom konsenzusu i ustavnom pravu, a to se nije dogodilo, rekla je Zaharova. Danas u Crnoj Gori, kažu prognostičari, u južnim predjelima sunčano i toplo uz slab do umjeren razvoj oblačnosti. Na sjeveru promjenjivo uz sunčane intervale, a u popodnevnim satima, prvenstveno u planinskim oblastima, ponegdje će doći do kratkotrajne kiše ili grmljavine. Vjetar mjestimično umjeren do jak sjevernih smjerova. Maksimalna temperatura za danas do 35 stepeni.